Ispred našeg suda advokati su u znak pružanja podrške napadnutom kolegi u Beranama ukazali da već decenijama nemaju nikakvu zaštitu. Advokat Milan Vojinović kaže da za napad na njega prije 15 godina još nijesu pronađeni počinioci. Jednostavno mi nemamo nikakvu zaštitu. Sudije su zaštićene, a mi smo uvijek krivi. I kad sudija donese presudu, zna se ko je kriv. Kriv je advokat koji je zastupao suprotnu stranku. Ja sam bio lično osjetio na svojoj koži jer su mi napali prije 10-15 godina, slomili mi potpuno auto, niko nikad nije utvrdio ni ko je, niti je bilo ko na koji način reagovao, podržao, tražio od kolega ili sudija, ali niko nije reagovao. Nikšićki sud ima tradiciju i bio je među boljima u državi i šire, ali je sada sve drugačije jer sudski kadar ide za Podgoricu, kazao je Vojinović, ističući da su i advokati marginalizovani u odnosu na Podgoricu. Tamo je i privredni sud, tamo je i osnovni sud koji je tri puta veći od ovoga, tamo je i apelacioni sud i vrhovni kadar koji je bio ovdje čuven u Nikšićkom sudu. Je uglavnom preseljavao u Podgoricu, najveći dio, i to su proslavljene sudije, da ih ne nabrajam. Sad je obratna situacija, sad sve ide iz osnovnog suda u viši, iz viših u vrhovni. I u ovoj profesiji, koja bi trebalo da bude na braniku pravde, postoje nepravilnosti. Jednom nisam postavljen po službenoj dužnosti, ni pred SDT-om, ni pred višem tužilaštvom, ni pred višim sudom. To je privilegija drugih. Tako da mi bez ikakvog smo uticaja, bez ikakvog, niko nas i ne pita kako se snalazimo. Vojinović nakon 35 godina rada ukazuje i na najnovije zloupotrebe. Ministarstvo ekonomskog razvoja zaključilo ugovor sa advokatskom kancelarijom da u postupku ostvarivanja socijalnih prava zastupa državu, a to je suprotno zakonu, to čini, to je, jer državu zastupa zaštitnik imovinsko-pravnih interesa, odnosno nadležni organ za imovinsko-pravne poslove, za imovinske poslove, zamislite sad, advokati se pojavljuju i u sudu za prekršaje, i u, eto, sad i državu, a pogotovo u privrednom, pred privrednim sudom, to je stvarno katastrofa. Da bi advokati bili zaštićeniji, Vojinović smatra da im treba dati status službenog lica i dozvolu za nošenje oružja.